Na 99. godišnjicu od osnivanja Republike Turske konzulat te zemlje u Novom Pazaru organizovao je svečani prijem za brojne zvanice iz javnog života Sandžaka. Prisustvovao je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, narodni poslanici u Skupštini Srbije, predstavnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća, brojni zvaničnici sandžačkih institucija te predstavnici medija. Brojne zvanice iz javnog života Sandžaka odazvale su se pozivu da prisustvuju svečanosti u povodu obeležavanja 99 godina od osnivanja Republike Turske. Ujedno je na svečan način obeležena i godišnjica otvaranja konzulata te zemlje u Novom Pazaru. Prisustvovali su predstavnici uprave grada Novog Pazara sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem na čelu, te predstavnici i drugih sandžačkih opština, narodni poslanici u Skupštini Srbije, predstavnici političkih partija, javnih ustanova i organizacija, te predstavnici medija. Svečanost je počela intoniranjem himni Republike Turske i Republike Srbije, nakon čega se prisutnima obratio generalni konzul Republike Turske u Novom Pazaru, Bašar Bašol. Istakao je da su odnosi Srbije i Turske na istorijskom vrhuncu, te naglasio da tome doprinose prijateljski odnosi dvojice predsjednika, Recep Tayyipa Erdoğana i Aleksandra Vučića. Cijenjeni gosti, kao što znate, odnosi Turčije i Srbije doživljavaju svoj istorijski vrhunac. Prijateljski odnosi između našeg predsjednika, gospodina Recepa Tayyipa Erdoğana, i predsjednika Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, održavaju se na saradnju dve zemlje na veoma pozitivan način. Naši odnosi, koji su doživjeli svoj istorijski vrhunac, krunisani su 1. septembra 2021. godine otvaranjem generalnog konzulata od strane našeg ministra spoljnih poslova Mevluta Çavuşoğlu i tadašnjeg ministra inostranih poslova Srbije Nikole Selakovića. Poseta našeg predsjednika Srbije u septembru ove godine dala je snažniji podsticaj odnosima Turkije i Srbije. Naša braća iz Sandžaka, koju vidimo kao most prijateljstva između Turkije i Srbije, imaju izuzetno mesto u tursko-srpskim odnosima i u srcima turskog naroda. Turski konzul je na svečanosti u Novom Pazaru pročitao pismo predsjednika Republike Turske Recepa Tayyipa Erdoğana. Od Turske smo napravili državu čija se demokratija uzima za primjer, čija je ekonomija impresivna i koja čuva nacionalno jedinstvo, navodi se između ostalog u pismu predsjednika Turske. Nacionalni praznik Dan Republike u Turskoj se obeležava 29. oktobra u znak sjećanja na proglašenje Republike Turske 1923. godine. Republiku je proglasio vojskovođa Mustafa Kemal Atatürk, kojeg je Velika narodna skupština te zemlje potom izabrala za prvog predsjednika savremene Turske.